E, pogledamo koliko je medicina otišla, pre svega u tehnološkom smislu, kardiologija je jedna od rjana koja se najbrže razvije. U okviru kardiologije postoji nekoliko različitih oblasti u kojih su za nas koji se time bavimo najinteresantnije aritmije. Ali iz ugla ostalih kardiologa koji nisu aritmolozi, koji se ne bave aritmijama, to predstavlja vrlo, e, neretko, veoma veliki problem. I onda se postavlja pitanje kako mi da pomognemo sada velikom broju pacijenata, tu govorimo o deci i odraslima, koji imaju problem sa aritmijama, a veoma teško dolaze do doktora koji se bave aritmijama. Pa čak i onda kad ih gledaju doktori i kardiolozi koji se ne bave aritmijama, a nađu im aritmiju, opet nastaje potraga za onim ko se time bavi. I pošto je nas jako malo, mi smo odlučili da ono što mi znamo i što smo godinama taložili i učili iskustveno i boravcima po inostranstvu, da to svoje znanje podelimo. Kako da ga podelimo? Ima nekoliko nivoa. Jedan je da naučimo naše kolege doktore, što smo u velikoj meri uspeli. Mi smo stalno u kontaktu sa kolegama koji uče, ali se pokazalo da je i to nedovoljno, da i to ne može da pokrije sve one pacijente koji žele i moraju da dođu do nas. Ovo je način da mi sebe damo i da svoje znanje koje posjedujemo podelimo tako što ćemo direktno pacijenta koji ima problem ili misli da ima problem povezati sa stručnim timom koji će mu naprediti i proširiti, gde će ćemo moći da mu za vrlo kratko vreme damo ono što je za njega najvažnije odgovor, da li sa mnom nešto nije u redu, da li moje srce radi kako treba ili ne. To je u stvari suština. Davanje znanja, proširivanje mogućnosti da pomognemo sve većem broju ljudi. Edukacija na svim nivoima je također važan aspekt ovog projekta profesor Kresne Manović je o to tome pričala u uvodnom predavanju, dakle mi želimo da ono što ljudi ne znaju, a veliki broj ljudi ne zna da interpretira EKG, da pro proceni dete i odraslo čoveka sa aritmijom, da ih naučimo i na taj način u direktnoj komunikaciji sa pacijentom opet da pomognemo da se što većem broju ljudi na pravi način pomogne i stigne do dijagnoze. Jedan aspekt nismo pomenuli, to je samo aspekt kada nađemo problem i kada diagnostikujemo ritmu i kada krene terapija. Praćenje te terapije će biti daleko, daleko jednostavnije sa telemonteka EKG-om gde će pacijent moći svom lekaru da periodično šalje svoje snimke, da će se na taj način podešavati doza bez odlaska kod doktora.